Ford je predstavio K-Concept, kompanijinu viziju potpuno novog globalnog malog automobila koji nudi napredne tehnologije i pametan dizajn na ključnim tržištima širom sveta po pristupačnoj ceni. Koncept sa Petrov vrata je u Evropi otkrio Steven Odell, izvršni potpredsjednik Forda za Evropu, Bliski istok i Afriku, na specijalnom događaju u Barceloni u prisustvu oko 2500 Fordovih dilera, zaposlenih i novinara. Ford je prodao više od 1.800.000 automobila K otkako je to vozilo prvi put predstavljeno 1996. godine. Kompanija prognozira da će se segment malih automobila u svetu povećati za 35% od 4 miliona jedinica u 2012. na 6,2 miliona do 2017. S mogućnošću udobnog smeštaja 5 putnika, K-Concept je opremljen tehnologijom koja se obično nalazi u većim automobilima. MyFord Dock omogućuje putnicima skladištenje, držanje i punjenje mobilnih uređaja kao što su telefoni i satelitski navigacioni sistemi. Sync sa glasovnom kontrolom i Apple Link omogućava vozačima da aktivira aplikacije, pušta muziku i obavi telefonske pozive dok su im obe ruke na volanu, a pogled usmeren na put. Proizvodnja verzije K-koncepta će u evropske prodajne salone stići u narednih nekoliko godina.